Služenjem parastosa i polaganjem vijenaca ispred centralnog spomen obilježja palim borcima Dervenske opštine, obilježen je Dan Vojske Republike Srpske i 25 godina od formiranja Dervenske, 327. i Osinjske brigade. Predsjednik predsjedništva opštinske boračke organizacije Čedo Vujičić kaže da su u boračkoj organizaciji posebno ponosni na doprinos Dervenskih brigada u odbrambeno-otadžbinskom ratu, u oslobađanju Dervente, u operacijama za oslobađanje Posavine i na ratištima širom Republike Srpske. 346 poginulih pripadnika 327. brigade i 104 poginula pripadnika Osinjske brigade nas u Derventi posebno i dodatno obavezuju da dok je nas, dok je svijeta i vijeka, da čuvamo uspomene na sve te naše poginule saborce i da čuvamo uspomene na tekovine naše borbe tokom četvorogodišnjeg rata. Načelnik opštine Derventa Milorad Simić uputio je čestitke povodom Dana Vojske Republike Srpske i dana kada su prije 25 godina formirane Osinjska i 327. brigada. Dobro je da ne zaboravimo, dobro je da vojsku njegujemo, dobro je da prisutujemo i svečanostima u Banja Luci kad pješadijski puk obilježava na jedan to svečani način, bi to u opštinama, evo, ajmo reći skromnije. U svakom slučaju, ne smijemo zaboraviti one koji su dali svoje živote i za njih se, evo, uz prisustvo sveštenika pomoli Bogu i pomenu, sve su to nevine žrtve, ali evo u borbu za svoju otadžbinu i šta mi živi možemo uraditi osim graditi ovu sredinu, biti sretni da nam je dobro, graditi bolje, to nam je zadaća. Prvi komandant Osinjske brigade Savko Pećić istakao je značaj formiranja Vojske Republike Srpske jer je na taj način spriječen pogrom namijenjen Srbima. Došlo je do formiranja Osinjske brigade, odnosno Osinjskog odreda i svakodnevno sve do negde polovine šestoga mjeseca mi smo imali intenzivne napade na to područje i već do tog vremena imali smo i ogromne žrtve. Kad smo krenuli, onda smo pošli u oslobađanje, kako mi to kažemo, svoje teritorije i u Dervent smo došli 4. jula i oslobodili grad Derventu, a time i opštinu Derventu. U Centru za kulturu Derventi povodom ovog značajnog datuma priređen je i prijem.